U tri magleske škole u toku je realizacija bitnog projekta kojeg implementira švicarski Caritas u saradnji sa lokalnim, kantonalnim i federalnim nadležnim ministarstvima. Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine obavještavaju javnost da je novi red vožnje za 2020-21. Godinu stupio na snagu 13. decembra. Ponovo uvedena linija Maglaj-Sarajevo. Svaki trenutak u liječenju 10-godišnjeg Vedada Ahmetovića neizvjestan. Roditelji zahvaljuju svima koji su se uključili u akciju prikupljanja novčanih sredstava za njegovo daljnje liječenje u Turskoj. Maglajski rukometaši su u okviru 13. kola Premijer Lige Bosne i Hercegovine slavili protiv Bugojanske Iskre. Dobro večer iz studija Maglajske televizije, želi vam Merima Hadžimehić. Poštovani gledalci, želimo vam dobro večer. Pred sam kraj godine u mjesnoj zajednici Moševac počeli su radovi na realizaciji projekta ulične LED rasvjete, čija je vrijednost oko 140.000 konvertibilnih maraka. Krajem protekle sedmice obavljen je dio radova na utopljavanju područne škole, pripremljen dio puta za asfaltiranje, a u nekim naseljima već gori ulična rasvjeta. Mi kontinuirano u toku ove godine, iako je pandemija, mi nismo zaustavili svoje aktivnosti u našoj mjesnoj zajednici. Jednostavno smo nastavili s tim aktivnostima i poredali po prioritetima. Ono što je najbitnije za našu mjesnu zajednicu je realizacija projekta ulične rasvjete. Ova aktivnost traje već drugu godinu. Mjesna zajednica je uradila svu potrebnu projektnu tehničku dokumentaciju, prikupila je određene dozvole za građenje i krenulo se u realizaciju početkom godine. Međutim, pandemija je usporila ove aktivnosti i mi nismo jednostavno odustajali. Naš moto je bio da mi moramo završiti ovaj projekat jer je on izuzetan za našu mjesnu zajednicu. Tako smo i krenuli u realizaciju. S tim što smo napravili projekciju, vrijednost ukupnog projekta je oko 140.000 KM-ova i mi smo na vijeću mjesne zajednice donijeli odluku da idemo od prilike sa pola sredstava građani, a pola sredstava određeni nivoji vlasti. Misli se na općinu, na kanton i na federaciju. Mi smo formirali građevinski odbor koji vodi ove aktivnosti i učešće građana u ovom projektu je 200 KM-ova po domaćinstvu. Krenuli smo u sakupljanju tih sredstava i evo vidi se rezultat na terenu. Projekat ide dobro i mi smo zadovoljni sa odzivom građana kad su u pitanju prikupljanja sredstava. A evo moram napomenuti da je i općina dala svoje učešće. Donirali su nam 20 sjeličnih mjesta i 6 bandera. Mi ćemo početkom godine kad izlaze javni pozivi za određene projekte aplicirati prema višim nivoima vlasti, odnosno kantonu i federaciji, kako bi odozgo dobili određena sredstva za realizaciju ovog projekta. Ali tamo gdje je urađeno već se vidljivo zadovoljstvo građana. Pa naravno, svi oni koji dobro misle o ovoj našoj mjesnoj zajednici su zadovoljni sa realizacijom projekta i ona se vidi na samom terenu. Međutim, ja moram istaći, ima onih, tako bi rekao, nevjernih toma, koji sjede fino u vrućoj sobi i ne rade ništa za dobrobit ovog društva i samo komentaršu i kritikuju kako ovo, kako ono. Međutim, ja bi i njih pozvao da se uključe u rad mjesne zajednice, odnosno da pomognu u realizaciji ovog projekta. Lako je sjediti na društvenim mrežama i samo kritikovati. Pripremili ste i teren za asfaltiranje jednog dijela puta? Pa jesmo, na ovaj problem projekat puta igrište lanište i imamo prekid do 330 metara. Mjesna zajednica je prijavila taj projekat početkom godine na javni poziv Federalnog ministarstva za izbjegla i raseljena lica i mi smo prošli na tom projektu i kao drugopasirani na toj listi. Međutim, kao što sam ranije rekao, i taj projekat je usporila koronavirus. Budžet tog ministarstva je smanjen rebalansom budžeta federacije. Tako da smo i mi ostali uskraćeni za ta sredstva koja su bila planirana za realizaciju tih. Međutim, mi nismo odustali od tog projekta našim sredstvima, odnosno našim ljudima koji rade u kantonalnoj upravi civilne zaštite, smo obezbijedili da oni urade podlogu, a federalno ministarstvo je obećalo, odnosno gospodin ministar Mušić, je obećao da će čim krene građevinska sezona završiti, odnosno asfaltirati taj prekid.
U tri magliske škole, osnovna škola Novi Šeher te područne u Kosovi i Moševcu koje pripadaju prvoj osnovnoj školi Maglaj, u toku je realizacija projekta Inovacija u energetskoj efikasnosti obnovljivoj energiji za bolju prilagodbu klimatskim promjenama i smanjenju siromaštva koji implementira Švicarski Caritas u saradnji sa lokalnim, kantonalnim i federalnim nadležnim ministarstvima. Ove tri škole koje su odabrane na području opštine Maglaj su izabrane iz jedne široke baze podataka o područnim školskim objektima u Zemsko-Dobojskom kantonu i u jednoj selekciji sa usvojenim kriterijima na nivou projekta su one izabrane i prvi korak je bio izrada energetskog audita. On nam je rekao šta je to što bi trebalo biti urađeno da bi se smanjili gubici toplote, a isto tako zamisao je da se nakon implementacije mjera energetske efikasnosti koje su manje više završene na svim ovim školskim objektima u Zemsko-Dobojskom kantonu uvede i odnosno promijeni način grijanja, da se umjesto postojećih kotlovnica na ugalj, uglavnom na ugalj, ugrade grijanje, koje takozvane toplotne pumpe koje koriste toplotu koja je akumulirana u zemlji i da se, da kažemo, ugalj totalno izbaci iz upotrebe za grijanje tih škola. U tematskom dijelu na kraju emisije pogledajte opširniji razgovor o samom projektu, ali i učinkovitosti toplotnih pumpi te kada će projekat biti okončan. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona donijela je set odluka o odobravanju poticaja u oblasti poljoprivredne proizvodnje i veterinarstva. Uzgajivačima brojlera odobrena su sredstva u iznosu od oko 415.000 konvertibilnih maraka, prerađivačima i otkupljivačima mlijeka odobreno je 220.000, otkupljivačima jagodičastog voća koji vrše zamrzavanje nešto više od 61.000 maraka, dok je registrovanim organizatorima otkupa jagodičastog voća odobreno oko 62.000 konvertibilnih maraka. Mirnes Bašić, vršilac dužnosti premijera i ministar za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu kantona, podsjeća da je ove godine za poticaje u poljoprivredi u budžetu Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu opredjeljeno 3,4 miliona maraka, a do sada isplaćen 1 milion, od čega 345.000 za poticaj proljetnoj sjetvi te oko 700.000 po drugim programima poticaja. Vlada je od planirane 24 poticajne mjere do sada usvojila 22, a na narednoj sjednici planirano je da se usvoji preostale dvije mjere, i to poticaj za farme goveda i poticaj za otkup mlijeka. Naš cilj je bio da kroz program poticaja povećamo poljoprivrednu proizvodnju, obradive površine i broj obrtnika registrovanih u poljoprivrednoj proizvodnji. Nakon svih usvojenih programa i razmotrenih zahtjeva moram konstatovati da smo u tome uspjeli. Ponosim se na naše poljoprivredne proizvođače na području kantona i nadam se da ćemo i u narednim godinama napraviti dodatni iskorak, rekao je premijer Bašić. On je izrazio zadovoljstvo što su tri dominantne grane poljoprivredne proizvodnje uzgoj brojlera, plastenička proizvodnja i malinarstvo ove godine ostvarili rast, što je Zeničko-Dobojski kanton zadržao lidersku poziciju u ovim granama. Sutra 15. decembra održat će se online sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona. Iako se očekuje da bi se sutra moglo znati hoće li doći do prekompozicije vlasti na području Zeničko-Dobojskog kantona, ipak službeni dnevni red ukazuje na uglavnom normalnu sjednicu. Na dnevnom redu će se naći prijedlog zakona o izmjenama zakona o unutrašnjim poslovima ZEDO kantona po skraćenom postupku, prijedlog odluke o privremenom finansiranju Zeničko-Dobojskog kantona za period januar-mart 2021. Prijedlog odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona za narednu godinu sa odlukom o izvršavanju finansijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja ZEDO kantona za narednu godinu. Potom, finansijski plan
plan Zavoda zdravstvenog osiguranja ZEDO Kantona za 2021. Prijedlog odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan javnoj ustanovi služba za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona za sljedeću godinu sa odlukom o izvršavanju finansijskog plana prihoda i izdataka javne ustanove služba za zapošljavanje ZEDO Kantona za 2021. Na dnevnom redu je i finansijski plan javne ustanove služba za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona, kao i nekoliko tačaka koje se odnose na potvrđivanje elaborata o uvođenju novih studijskih programa. Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine obavještavaju javnost da je novi red vožnje Željeznica Federacije za 2020-2021. godinu stupio na snagu jučer. Kada je stanica u Maglaju u pitanju, novina je da će se vratiti voz do Sarajeva, odnosno njegov povratak u večernjim satima. Vozovi će se obraćati u skladu sa izmijenjenim redom vožnje. Magla i Sarajevo, polazak u 6 sati i 1 minutu, te u 8 sati i 43 minute. Sarajevo-Maglaj, polazak u 16.30 i u 19 sati i 12 minuta. Maglaj-Zenica, polazak u 4.48 i u 6 sati i 21 minutu. Zenica-Maglaj, polazak u 15 sati i 33 minute i u 17 sati i 5 minuta. U skladu sa preporukama Kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva i Federalnog štaba civilne zaštite u cilju smanjenja rizika od prenošenja bolesti COVID-19, putnicima se preporučuje održavanje razmaka od najmanje 1 metra u vozu, te korištenje zaštitnih maski i dezinfekcija ruku pri ulasku u voz, kako bi svi sudionici u prijevozu bili zaštićeni u najvećoj mogućoj mjeri. Naša medijska kuća prva je objavila priču o 10-godišnjem Vedadu Ahmetoviću, koji je, igrajući se oko teške mašine viljuškara, teško povrijeđen u predjelu abdomena. Nakon Zenice i operacija na Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, Vedad svoju bitku za život nastavlja i ovih dana u Turskom medical centru u Istanbulu. Imao je već 2 operacije, treću je podvrgnut danas, kazao nam je u telefonskom razgovoru Vedadov otac Ernad. Iako je rano za dugoročnije prognoze, stanje ide nabolje. Vedad se probudio iz kome, iako je još uvijek svaki trenutak neizvjestan, kaže zabrinuti otac, i uz to zahvaljuje svima koji su se odmah uključili u akciju prikupljanja novca za dalje liječenje. Vedad je sa roditeljima u Turskoj i njegova borba za život traje, a inicijalni troškovi su 42.000 eura, pa vas molimo da svako u skladu sa svojim mogućnostima pomogne ovom dječaku. Pored poziva na broj 17013, moguće je donirati i direktno karticom putem online platforme www.pomozi.org, kao i uplatama na standardne račune. Malenom Vedadu i vi možete pomoći pozivom broja 17013 putem kojeg donirate 2 konvertibilne marke, ali i putem bankovnih računa. U vozačkim dozvolama u Bosni i Hercegovini uskoro će se upisivati da je vozač saglasan da u slučaju smrti njegovi organi budu donirani. Riječ je o dopuni zakona o osnovama sigurnosti saobraćaja na putevima Bosne i Hercegovine, a ova opcija definisana je u slučaju da osoba potpiše takvu izjavu prilikom podnošenja zahtjeva za izdavanje vozačke dozvole. Na vozačkim dozvolama u Njemačkoj tek su osnovni podaci do kada važi vozačka dozvola, koju je izdao, za koje kategorije vozač je obučen. Podataka nema da li je vozač donor ili ne, kao ni podataka o krvnoj grupi. Ista je situacija i u Švedskoj. S druge strane, u Sjedinjenim Američkim Državama vas pitaju prilikom izdavanja vozačke dozvole: želite li biti donor? Na vozačkoj dozvoli tako se nalazi jedno srce sa ispisom donor. Što kažu vozači u Maglaju na novine u zakonu i jesu li spremni biti donori, pa da i na njihovim vozačkim dozvolama stoji njihovo opredjeljenje? Bi pristup. Dobro je da se to zna, evo, barem na vozačkim dozvolama. Šta mislite o tom izmjenama zakona? A znači, znaće se na vozačkoj dozvoli? Da. Ponekad. Dobro, uredno.
Bi donor, da li biste bili? Bi, bio. Šta mislite o tom činu, donirati? Pa dobro, organe, dobro, nek neko živi. Naravno da bi, ja mislim da je tu jedna pozitivna stvar i ja mislim da je tu red. I to će se znati na vozačkim dozvolama, kako ocjenjujete ovaj zakon, izmjena zakona? Po mom, super. Pa ja ne bi dao organe svoje posle smrti. Znači, na vašoj vozačkoj dozvoli neće to stajati? Ne. A moja odluka će biti kao i do sad. Znači, nije postojalo i tako se odnosi prema tome. Jeste li razmišljali da li biste bili donor ili ne? Ne. Mislim da je pozitivno, da treba tako. Da li biste vi bili? Svakako. Pa mislim da je to jako pozitivno. Spasiti nečiji život, ako ja već od toga ništa nemam. Bože moj, bi. Je li u tome i vaša odluka da jest. Li biste bili donor? Bi, što da ne. Prema podacima iz Higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja Magla, jutros je na prisustvo koronavirusa testirano 6 osoba. Stigli su rezultati ranijih testiranja i to 9.12. svih 5 nalaza je negativno, od 10. decembra jedno pozitivno, 3 negativno, jedan nalaz neodređen, a nema rezultata za lice testirano 11. decembra. Prema podacima iz civilne zaštite na općini Magla i trenutno je 10 aktivnih slučajeva, a od pojave pandemije ukupno su inficirana 344 lica. Naši gledaoci nam se javljaju i za lijepe i za manje lijepe vijesti. Često, zahvaljujući upravo njima, budemo u pravo vrijeme na pravom mjestu. Zato, za vašu gledateljsku vjernost, veliko hvala. A upravo i zahvalnosti prema prije svih zdravstvenim radnicima u Magleskom domu zdravlja, javila nam se naša gledateljka koja je sa porodicom u izolaciji zbog koronavirusa. Zahvalnost, kaže, ide tehničarima, sestrama, ljekarima i direktoru doktoru Elviru Vehaboviću na stalnoj brizi za njih. Zahvaljuje i prijateljima i komšijama na solidarnosti i svemu što su za njih radili i rade. U ovom sivilu, eto jedne lijepe vijesti za kraj emisije, a svako od nas može se zapitati jesmo li i šta mi uradili za svoje najbliže, komšije ili prijatelje koji su vodili ili vode svoju bitku sa koronavirusom. U okviru svojih redovnih aktivnosti Magleska biblioteka organizovala je promociju knjige Iz zemlje snova udruženja Bridge Sarajevo. Knjiga Iz zemlje snova već je promovisana u Žepču i Tešnju. Sadrži 10 priča, isto toliko autora, od kojih je 5 nagrađeno. I svih 10 priča temi odlaska mladih iz zemlje pristupilo je različito. Promotorica knjige u Maglaju bila je Zara Malić-Begović, magistrica komparativne književnosti i bibliotekarstva, a prisustvovali su je učenici mješovite srednje škole gimnazije Ethem Mulavdić, kao i članovi udruženja Sub Castro Nostro. Radi se o tome da je ovo projekat, u stvari konkurs, bio raspisan konkurs na temu jel, odlazak mladih iz Bosne i Hercegovine, gdje je 5 učesnika nagrađeno. U ovoj zbirci, ova zbirka sažima 10 zapravo priča, gdje se možemo vidjeti jel, dva narativa koja su potpuno suprotna jedna drugom. Imamo s jedne strane narative koji pokazuju i naglašavaju jel, kako je Bosna i Hercegovina rupa bez dna, jel, zemlja iz koje samo treba pobjeći. A s druge strane imate neke narative koje zapravo pričaju o tome kako nije toliko sve crno. Kako u Bosni treba ipak da se ostane, da se bori. Tako da, evo, ova zbirka priča prati ta dva neka narativa. I samom razgovorom i pričom sa ljudima možete naći na različita mišljenja. Bez obzira koliko zastupali jednu stranu, uvijek ima i ona neka druga strana. Kao yin-yang, znate, uvijek u nečem lošem ima i nešto dobro i obrnuto.
Tako da zapravo to ideja bila ovog projekta, gdje je, naglašavam, 5 priča iz ove zbirke nagrađena. Iz kakve to Bosne i Hercegovine mladi nikad ne bi poželjeli otići? Mojim mišljenju, zemlja iz koje nikada mladi ne bi otišli je zemlja u kojoj se mladima daje prilika. Prilika u kojoj mogu da ostvari sve što žele, da napreduju svojim talentima, da razvijaju svoje mišljenje i da imaju pravo na to mišljenje, da stariji pokušavaju sa mladima, da stariji pokušavaju na mlade prenijeti svoje iskustvo i time ih još više ohrabriti da ostanu tu i da radi ono što voli. Po mom ličnom mišljenju, nikada ne bih voljela otići iz naše države, jer smatram da uspjeh u našoj državi je mnogo veći uspjeh tamo gdje smo mi odrasli, gdje su naši roditelji, naši korijeni, nego uspjeh u nekoj državi gdje nismo rođeni, gdje nismo odrasli. Smatram da bi to bio veliki uspjeh za mene lično kada bih imala priliku da ostvarim sve što želim i kada bih imala priliku da glasno kažem svoje stavove i mišljenje bez da me stariji osude i da me pomognu u tome i samim time da ispunim sve ciljeve i ovu državu učinim boljom za generacije koje dolaze poslije mene i za generacije koje su već tu. Zemlje koja je uređena i koja je u svim mogućim. Zapravo, o čemu se radi? Pratila sam jedno istraživanje koje je sprovela vlada Bosne i Hercegovine, gdje se govori da čak 44% mladih ljudi zapravo u nekoj najproduktivnijim životnoj dobi odlazi iz Bosne i Hercegovine ne samo radi posla, ne samo radi nepronalaska posla, nego zbog kompletnog sistema nepravde, nepotizma, korupcije i svega onoga što prati bosansko-hercegovičko društvo. Na kraju se možemo postaviti pitanje da li je zapravo zemlja pravde i pravednih. Tu opet možemo naići na oprečna mišljenja, ali eto, tu smo još uvijek i trebamo se boriti, bez obzira koliko je ova situacija negativna. Mislim da trebamo ostati i ole pozitivni, jer drugačije nećemo biti ni produktivni, ni ćemo moći nešto poduzeti. U tri magleske škole, osnovna škola Novi Šeher te područne u Kosovi i Moševcu koje pripadaju prvoj osnovnoj školi Maglaj, u toku je realizacija projekta Inovacija u energetskoj efikasnosti i obnovljivoj energiji za bolju prilagodbu klimatskim promjenama i smanjenju siromaštva koji implementira švicarski Caritas u saradnji sa lokalnim, kantonalnim i federalnim nadležnim ministarstvima. U švicarskom Caritasu već duže od 10 godina se implementiraju projekti koji se bave energetskom efikasnošću i korištenjem obnovljivih izvora energije. U svakom slučaju mi idemo na to da se kroz efekte naših projekata na terenu, aktivnosti, reducira emisija štetnih plinova i da se u svakom slučaju smanje troškovi za grijanje i hlađenje objekata i da se podigne termalni komfor za naše korisnike. I ovo što radimo na području vaše opštine, odnosno na području vašeg kantona, je dio jednog šireg projekta koji je nazivom Inovacije u energetskoj efikasnosti i obnovljivoj energiji za bolju prilagodbu klimatskim promjenama i smanjenju siromaštva. Švicarski Caritas implementira na području Federacije Bosne i Hercegovine sa partnerima kako lokalnim institucijama vlasti, govorimo o federalnom ministarstvu prostornog uređenja, kantonalnim ministarstvima obrazovanja i kantonalnim ministarstvima za prostorna uređenja, tako i sa predstavnicima opština i drugih nevladinih organizacija koje se istom tematikom bave. Ove tri škole koje su odabrane na području opštine Maglaj su izabrane iz jedne široke baze podataka o područnim školskim objektima u Zeničko-Doboljskom kantonu i u jednoj selekciji sa usvojenim kriterijima na nivou projekta su one izabrane i prvi korak je bio izrada energetskog audita. On nam je rekao šta je to što bi trebalo biti urađeno
da bi se smanjili gubici toplote, a isto tako zamisao je da se nakon implementacije mjera energetske efikasnosti koje su manje više završene na svim ovim školskim objektima u Zeničko-Dobojskom kantonu, uvede i, odnosno promijeni način grijanja, da se umjesto postojećih kotlovnica na ugalj, uglavnom na ugalj, ugrade grijanje, koje, takozvani toplotne pumpe koje koriste toplotu koja je akumulirana u zemlji i da se, da kažemo, ugalj totalno izbaci iz upotrebe za grijanje tih škola. I pored toga škole svakako dobijaju i puno ljepši izgled. Naravno, one osim znači tog termalnog komfora što i gubitaka u zagrijavanju imaju dobijaju dva vrlo značajna benefita dobiti. Jedna je stvar što se tim implementacijom mjera produžava vijek trajanja građevine, objekta kao takvog, a isto tako o estetskim dobicima, ja to neću govoriti, to će vidjeti svi oni koji posjete i vide te škole. Međutim, bitno nam je još jednu stvar naglasiti da mi u okviru naših djelovanja se trudimo da uvijek budemo novi i drugačiji. Znači, u ovom slučaju uvođenje toplotnih pumpi u sistem grijanja objekata je nešto što je u svijetu i Europi već dugo godina zastupljeno, primjenjuje se, koristi se, kod nas je to još uvijek stidljivo, ali je, vjerujte mi, veoma, veoma efikasno i na ovaj način mi želimo napraviti promociju tog načina da bi se što više i što masovnije koristili obnovljivi izvor energije, da bi smo izbacili fosilna goriva, da bi smo smanjili redukcije ovih emisija loših, znači u atmosferu, i da bismo te klimatske promjene čiji smo svjedoci na neki način usporili svojim djelovanjem. Tako da nadamo se da nakon ovih naših intervencija to će ponukati i druge da vide da je to prije svega jedan dobar, ekonomičan i efikasan način korištenja obnovljivih izvora energije. Kako funkcionišu te toplotne pumpe? Vidite ovako, toplotne pumpe, ili kako ih mi možemo prevesti, možda čak i bolje, kao dizalice topline. To je u stvari jedan uređaj pomoću kojeg se toplotna energija koja je akumulirana, opet govorimo o sunčevoj energiji, ona je akumulirana u zemlji, u zraku, u stijeni, u vodi, prenosi toplotna energija iz jedne sredine prenosi u drugu. U ovom slučaju prenosi se u sistem grijanja u našim školama. Kod tog prenošenja praktično troši se, naravno, električna energija, ali na način da mi za 1 kilovat potrošene električne energije dobijemo u najmanjem slučaju 4 kilovata toplotne energije. Kad govorimo o ekonomskim parametrima, prosječna cijena kilovata u domaćinstvu u Bosni i Hercegovini je 12 feninga, a prosječna cijena kilovata toplotne energije kao najjeftiniji energent, uzet ćemo ugalj u Bosni i Hercegovini, efektivno on dođe negdje oko 6,5 feninga po kilovatu. To znači u startu električna energija je negdje oko 2 puta skuplja. Međutim, ovim efektom toplotne pumpe mi za jedan potrošeni kilovat električne energije u radu toplotne pumpe dobijamo 4 kilovata toplotne energije, tako da toplotna energija koju mi dobijemo preko toplotne pumpe u konačnici nas košta neka 3 feninga. Tako da mi dobijemo drastično jeftiniji toplotnu energiju koristeći toplotnu pumpu. A ona je neiscrpna, znači možemo je koristiti iz zemlje, zavisi od lokacije, zavisi od objekta, iz zemlje, iz vode, podzemne ili površinske, iz zraka, iz stijene. To je ono najkraće. I ova tehnologija je za nas još uvijek nova, ali znajte da je svaki frižider jedna vrsta toplotne pumpe, samo što radi na obrnutom principu, znači hladi, ne grije. A za vašu informaciju, toplotna pumpa je za grijanje, da kažem, u Japanu negdje 30,
38. instalirana, da se u Cirihu gradska opština grije od 20 i neke godine, da se trenutno u Njemačkoj servisiraju toplotne pumpe instalirane 60. godina. Znači, stvar koja je već provjerena i postoji jedno pravilo koje kaže za toplotnu pumpu ugradi i zaboravi. To znači, gotovo je nemoguće da se pokvari. Gospodine Imamoviću, bit će svakako prilike, vjerujem da ćemo se sresti uživo, pa da o ovoj temi razgovaramo i puno više u odnosu na ovo što bilježimo za današnji dnevnik Radio Televizije Maglaj. Zamolit ću vas samo još da mi kažete, kad očekujete završetak ovih poslova u ove tri maglajske škole? Što se tiče ovog prvog koraka, znači implementacije mjera energetske efikasnosti, one su završene. Riječ je o još nekakvim sitnim finesama da se završe, ali manje više to je završeno. Tako da negdje na proljeće ćemo ući u realizaciju implementacije promjene grijanja na tim objektima. Ja očekujem da negdje tamo do maja mjeseca da ćemo imati instalirane sisteme toplotnih pumpi na ove tri područne osnovne škole u Maglaju. Ja ću još samo spomenuti da osim ovih direktnih, da kažem, aktivnosti, mi paralelno radimo i na edukaciji vezano za ove teme, govorimo o energetskoj efikasnosti i obnovljivim izvorima energije u školama, kako sa učenicima, tako i sa profesorima, tako da sve ova znanja koja, da kažem, su tu, trudimo se da u školama prenesemo našoj djeci tako da bi oni kasnije u svojim domaćinstvima i praktično u svom opštem obrazovanju znali da postoje takvi načini korištenja obnovljivih izvora energije. Što bi rekli u narodu, ugodno s korisnim, jel tako? Tako je. Ja vam se iskreno zahvaljujem na ovim informacijama i iskreno se nadam zaista prilikom vaše prve posjete Maglaju da ću imati priliku da vas upoznam i da o svemu svakako razgovaramo i puno više. Biće mi drago, ja se zahvaljujem vama jer i mediji imaju veoma, veoma značajan ulog u širenju ukupne svijesti i podizanju svijesti o recimo načinima i mogućnostima da se ublaže klimatske promjene, jer to je u biti jedan globalni problem i premda svako može ponaosob misliti da je nebitno to što on može pridonijeti, mislim da kroz medije i praktično i svakim malim doprinosom ličnim u domaćinstvu, u nekoj zajednici, možemo doprinijeti da utičemo da ovo što nam se dešava, a svi smo svjedoci da nam se sve promijenilo u okruženju, u klimi, da nam je sve više i više da kažem loših dana, da nemamo zime koju smo navikli, da su nam ljeta drugačija, da imamo sve manje i manje vode, da gubimo šumu, bukvalno moramo se zapitati šta mi to ostavljamo našoj djeci. Ponedjeljkom i pregled sportskih dešavanja. Romantičari su u okviru 13. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine zasluženo slavili protiv Bugojanske Iskre. Na odmor domaća ekipa odlazi sa +4, bilo je 19-15. U drugom poluvremenu gosti su u nekoliko navrata uspjeli smanjiti zaostatak, ali nisu uspjeli ozbiljnije ugroziti pobjedu domaćina. Susret je okončan rezultatom 36-31. Najefikasniji u redovima domaće ekipe bio je Domehina Gidžesa čak 13 pogodaka, te Haso Ćosić, koji se 7 puta upisao u listu strijelaca.
Kod gostiju najraspolaženiji je bio Lazar Janković sa 8 postignutih golova, a Benjamin Čičkušić je dodao 6. U narednom kolu romantičari očekuje gostovanje Visočkoj Bosni, ekipi iz donjeg dijela tabele. U posljednjem susretu polusezone dočekuju Slaviju, posljednje plasiranu ekipu na tabeli. Prije pauze magleske odbojkašice odigrali su i susret prvog kola proljetnog dijela prvenstva, a gostovale su u Žepču. Bodovi s komšijskog derbija ponovno su pripali odbojkašicama Žepča, bilo je 3-0. Toliko za večeras u informativnoj emisiji Magleske televizije. Hvala vam za pažnju i ugodan nastavak večere. Tokom vikenda na putevima u Zeničko-Dobojskom kantonu registrovano je 13 saobraćajnih nesreća u kojima je jedna osoba teže, a jedna je lakše povrijeđena. Registrovano je 31 narušavanje javnog reda i mira, a jedna osoba je lakše povrijeđena. Za početak sedmice u Bingu dodatno sniženo. Jabuka Zlatni Delišes kilogram samo jednu marku, jogurt Megle 1,75, salama Poli Mini nevjerovatnih marku 95. Sretne praznike, želi vam Bingo! Jutros je u Hercegovini na jugozapadu Bosne bilo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, u ostatku zemlje je oblačno. Temperatura zraka kretala se od minus 6 na Bjelašnici do 10 u Mostaru, u Maglaju 3 stepena. Tokom dana u Hercegovini i na jugozapadu Bosne prevladavalo je pretežno sunčano vrijeme, u ostatku zemlje uglavnom oblačno uz djelimično razvedravanje poslije podne. Dnevna temperatura od 3 do 8, na jugu od 10 do 14. U Maglaju je u 13 sati dostigla 7. podijok. Sutra u Bosni po kotlinama i uz riječne tokove dugotrajna magla i niska naoblaka. U ostatku naše zemlje pretežno sunčano. Biometeorološke prilike djelimično su se popravile. U Hercegovini ugodnije, pri tome prohladno, sunčane intervale izraženi u buru u prijepodnevnim satima, što će praviti probleme osjetljivim osobama. U Bosni su hladno vrijeme i sjevjerac remetili osjećaj ugode. U drugom dijelu dana ljepša opšta slika. Hronični bolesnici trebaju biti oprezniji, posvetiti pažnju zaštiti od niskih temperatura i ne izlagati se jačim naporima. Magla se je zadržala na dionicama u zapadnoj i centralnoj Bosni, a u tim područjima kolovoz je mokar i mjestimično klizav. Skrećemo pažnju i na učestale odrone kamenja na kolovoz. Vozače savjetujemo da budu maksimalno oprezni, da drže odstojanje između vozila i da izbjegavaju rizična preticanja. Posjedovanje zimske opreme je obavezno. Zatvorena je dionica autoputa A1 Zenica jug, Zenica sjever. U noćnim satima od ponoći do 5 sati ujutro izvodit će se radovi na održavanju rasvjete u tunelima Sikola 1 i 2 na magistralnom putu M17 kod Magleja, zbog čega će dolaziti do povremenog zatvaranja jedne saobraćajne trake uz regulisanje semaforima. Na graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja. Sve za vaš dom potražite u Bingu. Peškir nevjerovatnih marku 95. Daska za peglanje samo 24,90. Samostojeće ogledalo 49,90. Francuski ležaj Jelena Lux fantastičnih 399 km. Bingo kralj dobrih cijena.